أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima koje nam je podario i donosimo salavat i selam na posljednjeg Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabi i sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. Draga braćo i ciljine sestre, u ime Allaha dželle šanuhu želio bih da vam se obratim sa par riječi i kazati par informacija o novo otvorenoj ordinaciji Bejan. Ordinacija Bejan jeste, uz zahvalu Allahu uzvišenom, otvorena prije tačno mjesec dana na inicijativu par ljudi koji su željni bili i radi da pomognu sve ljude koji imaju iskušenja sa sihrom, sa urokom, sa crnom magijom, sa svim iskušenjima ovoga tipa. Ovakva ordinacija, hvala Allahu uzvišenom, jeste prva i jedina ordinacija ovakvog tipa u našem gradu. S obzirom na naše stanje u kojem se mi nalazimo i na naš hal među ljudima, imat jedna ovakva ordinacija nije dovoljno. I malo bi bilo bi potrebno ovakve ordinacije imat na desetine u našem gradu, koliko je zavisti, mržnje i koliko su ljudi zli i pokušavaju na neki nedozvoljen način nauditi jedni drugima. Želim podvući da ordinacija Bejan, kao prvo, ne pripada bilo kakvoj političkoj stranci, niti ova ordinacija pripada bilo kakvoj islamskoj zajednici, uz naravno raspolaganju, na raspolaganju jedinoj pravoj islamskoj zajednici, znači mešihatu islamske zajednice u Srbiji. To je prva stvar. Druga, želim podvući da ova ordinacija Bejan se ne finansira niti iz bilo kakvih izvora, već je ovo samofinansirajuća ordinacija. Također, opet ponavljam da ova ordinacija ne pripada bilo kakvoj političkoj stranci, nevladinoj organizaciji, a pogotovo drugoj paravjerskoj tvorevini rijasetu. Uz dovu Allahu uzvišenom, da svima ljudima koji imaju iskušenje ovoga tipa, Allah Đelešanu u ovim mubarek mjesec danima Ramazana olakša i otkloni iskušenje, a nas učini iskrenim vjernicima, bogobojaznim Allahovim Đelešanu u robovima, pravim sedbenicima sunneta Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i ojača nas na njegovom putu uz dovu Allahu Đelešanu da nas poživi kako bi u ime Allaha uzvišenog mogli pomagati ljudima u ime Allaha Đelešanu, jer je nama motivacija kada smo htjeli otvoriti ovako nešto, motivacija nam je bila hadis Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam: ko otloni muku bratu muslimanu, Allah Đelešanu će njemu otloniti muku i poteškoću na sudnjemu danu. Jer ukoliko dođe neko koji ima iskušenje, koji ima muku i problem, pa u ime Allaha uzvišenog, mi nemamo nikakvu moć. Mi liječimo Kur'anom u ime Allaha uzvišenog. Allahov govor ima tu moć. Allahov govor ima tu nadnaravnost. I ne bavimo se nikakvim sumnjivim stvarima, poput pisanja hamalija, učenje, liječenje ljudi na osnovu slike nekog materijala, uzimanjem imena jednog od roditelja i tako dalje i tako dalje, već trudimo se ima Allahu uzvišenog da poštujemo Allahove granice, da liječimo samo Kur'anom, i Allahov Đelešanu govor ima tu moć i nadnaravnost. Uz ovu Allahu uzvišenom da pomogne svim ljudima, a nas ima Allahu Đelešanu da ojača i poživi kako bi mogli izaći u susjet braći muslimanima i sestrama muslimankama. Allah Đelešanu da nam oprosti grijehe, da inša Allah sve ovako sastavi u